Milanović najavio da će se ponovo kandidovati za predsjednika Hrvatske. Predsjednik Hrvatske Zoran Milanović potvrdio je da će se ponovo kandidovati na decembarskim izborima za tu funkciju i poručio da očekuje podršku SDP-a. Zoran Milanović je potvrdio da će se kandidovati na decembarskim izborima za predsjednika Hrvatske i da očekuje podršku SDP-a, stranke čiji je nekada bio predsjednik, prenosi HRT. Očekujem podršku SDP-a, treba će mi iz niza razloga, i organizacijskih, dakle da me ne pokradu. Pitali ste me pa vam kažem, eto sad, bez suvišnih zašto, rekao je Milanović u obraćanju novinarima. Hrvatski predsjednik je naveo kako ima najviše znanja i iskustva od svih mogućih kandidata, ali i napomenuo da to nije presudno. Ne mora biti ni sada, ali, eto, to su moji aduti, istakao je Milanović. Predsjednički izbori u Hrvatskoj bi trebalo da se održe u decembru, dok bi potencijalni drugi krug mogao da se održi u prvoj polovini januara sljedeće godine. Mandat predsjednika traje 5 godina, a dozvoljen je jedan reizbor. Zoran Milanović je izabran za predsjednika nakon drugog kruga izbora 2020. godine, kada je pobedio dotadašnju predsjednicu Kolindu Grabar Kitarović.